Moram se osvrnuti na današnje zasjedanje. Malo je licemjerno da za nas važi stanje nesreće koje je propisalo Vijeće ministara, a za naše privrednike, kada im se trebaju isplatiti subvencije, ne važi to stanje koje je propisalo Vijeće ministara, već se vlast poziva isključivo na odluku koju je bila donijela federalna vlada. Dakle, izgleda smo mi parlamentarci više unesrećeni od samih privrednika i građana ove naše federacije. 20 mjeseci nakon održanih izbora mi nemamo vladu federacije. Dakle, ova vlada federacije nema nikakav legitimitet građana jer nije volja građana sa prošlih izbora, nema legitimitet parlamenta jer nije nikada ovaj parlament je ni izabrao, niti ima povjerenje između sebe i to su najbolje pokazali ministri i premijer u svom radu. Ko je odgovoran za ovakvu situaciju? Odgovorni su izborni pobjednici. Ismet Osmanović, uvaženi kolega zastupnik, je često govorio 2010. i 2014. da SDP je odgovoran za situaciju u federaciji, to je bilo tačno i da formira parlamentarnu većinu, isto tako sada je odgovorna stranka koja je dobila najviše mandata. U ovoj vladi 7 ministara sjedi i u vladi i na zakonodavnim pozicijama. I samo je jedan časno postupio, to je Saljko Bukvarević i podnio ostavku na mjesto u parlamentu. Ja pozivam sada svi ostalih 6 koji sjede na 2 ili 3 fotelje da podnesu ostavku na jedno mjesto jer očigledno ova kriza će još dugo trajati. Iako izvještaj u Ministarstvu obrazovanja ima 100% prolaznost, mi nemamo ministrice obrazovanja, onda je podnijela ostavku. Jedan ministar je zbog zdravstvenih problema ne obavlja dobro svoj posao, pa često viđamo njegovog pomoćnika Zorana Čerkeza kako preuzima njegovu ulogu i u najvećim kriznim situacijama. Također, jedan ministar je njegova lična stranka tražila smjenu, to je ministar rada i socijalne politike zbog slučaja Pazarić, ali svi smo zaboravili, zataškali izgleda taj slučaj. I na kraju, šlag na tortu, premijer ove vlade ima zabranu, sudsku zabranu komuniciranja sa članovima svoje vlade. I o kakvoj mi onda vlade govorimo? Ova vlada nije transparentna, ne radi predano 24/7 svoj posao, čak ima ministara koji nikada ne dođu u svoje kancelarije u toku mjeseca u uredu u Sarajevu i nemaju nikakav plan i viziju. Mi ne znamo više o čemu vlada priča, o izvještaju ili o planu. Na stranci 368 ovog izvještaja možete vidjeti najveću sramotu ove vlade. Dakle, stotine zakona i podzakonskih akata koje su same sebi zadali, oni nisu ni dostavili u parlament. Dakle, nisu prošli ni proceduru. A imate pored toga još stotine zakona i podzakonskih akata koje oni uopće nisu planirali, koje oni i ne rade. Znači, govorit samo o nekima koje sam se ja lično borio u ovom parlamentu. Imate ministra pravde, ali kada sam sad vidio kako mu ne ide sa laptopom, mnoge stvari su mi jasne zašto ne idu stvari ni u ministarstvu. Dakle, imate zakon o izmjenama zakona o lokalnoj samoupravi koji je pisao UNDP, stotine hiljada maraka potrošio na njega, dostavio ga vladi, komisija ovog parlamenta dala pozitivno mišljenje, on ga nikada nije dostavio u parlament. Imate zakon o sukobu interesa koji 7 godina u federaciji niko ne odgovara za sukob interesa. Na moje pitanje zašto tog zakona nema u planu rada vlade federacije, on je rekao da postoji zakon, samo ne postoje tijela koja mogu realizovati taj zakon, ali mu nije ni palo na pamet da predloži izmjene i dopune tog zakona. Imate ministra saobraćaja, njegov najbolji spomenik, kakav je ministar, govori dovoljno slučaj tunela Branduk koji ni dan danas nije u punom kapacitetu, a o autoputu gdje se jese ruku na srce gradilo na autoputu, imamo izgrađeni kilometar, ali nijedan metar nije pušten u funkciju. Govorimo danas o ovom zakonu, piju borci i 62 godine za penzionisanje, pa taj zakon godinu dana stoji u ladicama ministra rada i socijalne politike. Dakle, ministar Saljko Bukvarević je jasno rekao da je podržana ta inicijativa, da je vlada podržala tu inicijativu, da su Zijad Krnić, direktor zavoda PIO, je dostavio izmjene i dopune zakona resornom ministru i godinu dana taj zakon stoji u ladicama ministra i drago mi da njegova stranka ga požuruje i pokušava da stavi zakon, stavi na dnevni red, ali to je odgovornost prije svega vlade. Imate ministru sporta koju nikada niko ni na parlamentu ni na sportskim terenima nije vidio i koja apsolutno nema razumijevanja za rad sportskih klubova, jer da ima, sportski klubovi bi bili u korona zakon. Imate projekat One Stop Shop, Fadl Ovalč, premijer vlade je 2015. rekao da će olakšati registraciju firmi na jednom šalteru. Vlada Velike Britanije izdvojila 7 miliona maraka za Bosnu i Hercegovinu da se taj projekat realizuje,
kupila uređaje, 5 godina taj projekat nije realizovan zato što 4 zakona koja su usvojena u nacrtu parlamentu se kisele u ladicama vlade Federacije Bosne i Hercegovine. Mogu još dugo ovako nabrajati zakone, ali nemam toliko vremena, još 2 bi seta zakona naglasio, to je zakon o minimalnoj plati i zakon koji treba pomoći privredi, ali ruku na srce, to nije kriva vlada, već mi parlamentarci, jer nikada nismo počeli 6. sjednicu gdje je set zakona o doprinosima. Dakle, jasno je da ova vlada, mislim da je ne vode ministri, jer ministri koji sjede u ovoj vladi nema nikakvo političko utjecaje niti u svojim strankama, niti u samoj vladi, da ovu vladu vode savjetnici i zaista pozivam Dom naroda da konačno pokrene izbor predsjednika i 2 potpredsjednika vlade federacije, da dobijemo 20 mjeseci nakon izbora vlade federacije koja će biti volja građana na izborima. Nije mi zaista jasno kako neko može podržati ovakav izvještaj o radu vlade koji je prepisan i koji jasno se vidi da nema nikakvog plana i vizije. I donekle možda mi biti jasno ministri stranke koje imaju ministre u vladi, ali da podržavaju ovakav izvještaj stranke koje nemaju ministre u vladi, zaista poražavajući. I ključno je iz odgovora tužilaštva i dodirujuća komisije sigurnosti o kojoj smo jučer imali, vlada federacije i FUP su kupili uređaj za prisluškivanje i popularno nazvan kečer koji je koštao 1.200.000 konvertilnih maraka, koji sada ne može da radi na 4G mreži, već samo na 3G mreži. Dakle, vlada koja uvodi 4G mrežu kupuje uređaj koji ne može na toj mreži da radi, a za njegov update potrebno je 100.000 konvertilnih maraka, ili odgovor tužilaštva koji je jučer stigao na Komisiju za sigurnost da antikorupcijni zakon još uvijek nije zaživio jer nema kancelarija za specijalni odjel tužilaštva, a u isto vrijeme Fond za zaštitu okoliša kupuje sebi zgradu, vlada federacije ulaže 10 miliona u zadnje 2 godine za svoje kancelarije, za svoje fotelje, ali tužilaštvu da se oformi specijalni odjel tužilaštva i USKOK i da se borimo protiv kriminala i korupcije nema dovoljno novca i nema volje da se tako nešto uradi. Hvala, predsjedavajući.